Širenju neugodnih mirisa i pretrpavanju kontejnera u središtu Valpova uskoro će doći kraj. Zahvaljujući projektu Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost stižu podzemni spremnici za sve vrste otpada. Na površini će biti vidljivi samo mali spremnici, oni se ubacuju i idu pod zemlju, na taj način spriječit ćemo i neugodne mirise, ali naravno i sve ono što smo imali do sada, a to je i vandalizam i sve ono ostalo što je činilo taj problem dosta velikim. A ukoliko se to pokaže kao učinkovito i dobro, naravno da ćemo i na drugim lokacijama, pogotovo kod više stambenih zgrada, promijeniti sve vanjske kontejnere. Putem ovog natječaja naručene su i smeđe kante za bio otpad namijenjene domaćinstvima. Prije toga smo putem našeg komunalnog poduzeća proveli anketu po domaćinstvima. Jedan dio je sufinancirao grad, a drugi dio sufinancira Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Ukazala se potreba za još jednim dijelom kanti, jer u prvom onom pozivu nisu svi iskazali zainteresiranost, tako da smo sada i povećali. Velika većina naših domaćinstava ima, znači, sada kante u biti za odvojeno prikupljanje svih vrsta otpada. Za kompletnu nabavu gradu je odobreno nešto više od 18.500 eura, a u najavi je još jedan projekt, također fonda, koji se odnosi na interaktivne radionice sa našim vrtićarcima, odnosno sa djecom predškolske dobi, tako da ih učimo biti od najmanjih nogu kako važnosti odvojenog prikupljanja otpada i ne samo to, nego važnosti sprečavanja nastanka otpada. Ali u sklopu tih radionica imat ćemo jedan dio i za odrasle, pogotovo i za naše komunalne redare i za one koji u biti provode zakon o gospodarenju otpadom na području grada Valpova. Pa tako sve očekuju kvizovi i zanimljive radionice s naglaskom na brigu o okolišu. Ukupna vrijednost ovog projekta je 14.000 eura, a gradu je odobren maksimalan iznos potpore od 40%, točnije 5.600 eura.